Demokratska fronta. Komšić dostavio 3 programa reformi i izborio 2 NATO vježbe. Vlast lažova i neznalice Konakovića 0. Cjelokupna domaća javnost imala je još jednu priliku da se uvjeri da je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković ništa drugo do patološki lažov, koji u nedostatku bilo kakvih argumenata poseže za obmanom i manipulacijom kao njemu svojstvenim političkim alatom, saopštila je Demokratska fronta na svojoj Facebook stranici, ističući da je predsjednik DF-a Željko Komšić dostavio 3 programa reformi i izborio 2 NATO vježbe na Manjači, a vlast lažova i neznalice Konakovića 0. Nakon što nije uspjela njegova laž da je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić navodno lobirao kod premijera Nizozemske za odbijanje otvaranja EU pregovora, sada Konaković plasira novu laž o tome kako je NATO put Bosne i Hercegovine stopiran, navodeći kao argument izmjenu naziva Komisije za NATO integracije u Komisiju za NATO saradnju, te da je greška prethodne vlasti što nemamo jasno definisan put. Naravno, još jedna notorna laž ističu iz DF-a i dodaju: prvo treba javnost podsjetiti da je u prethodnom mandatu donesen prvi program reformi Bosne i Hercegovine, koji je dostavljen u sjedište NATO-a u Briselu, čime je Bosna i Hercegovina otkočila MAP, to jeste akcioni plan za članstvo, postajući direktni učesnik u MAP-u. Mnogo su napora učinili Konaković i družina da u prethodnom mandatu na svaki način devalviraju podnošenje prvog programa reformi i time učine direktnu štetu našem NATO putu, dok su pritome neki dijelovi trojke javno pozivali da se odustane od podnošenja tog čuvenog prvog programa reformi. Drugo, vjerovatno patološki lažov Konaković ne zna da se u MAP-u učestvuje, iako pojedini misle da se MAP aktivira, što je pogrešno, između ostalog pute dostavljanja nacionalnih godišnjih programa, koji se za Bosnu i Hercegovinu zove program reformi, i naravno putem niza zajedničkih vježbi sa NATO snagama. Prethodna vlast, ma kakva ona bila, uspjela je dostaviti 3 programa reformi nakon uspješno obavljenih evaluacija od strane NATO-a, dok je sadašnja najbrže formirana vlast ikada uspjela dostaviti ukupno 0 programa reformi i osigurati 0 zajedničkih vježbi sa NATO snagama. Iz Demokratske fronte dodaju da je tačno da se naziv Komisije za NATO integracije, kako to piše u programu reformi, promijenio u Komisiju za NATO saradnju, ali dodaju da je isto tako tačno da je po instrukciji Komšića tadašnji ministar odbrane Sifet Podžić jedini glasao protiv izmjene naziva komisije. Neka patološki lažov Konaković svoje fakture ispostavlja drugima, uključujući i dio međunarodne zajednice koji je inicirao izmjenu naziva komisije. Isto tako tačno je da je najbrže formirana vlast ikada veoma uspješno stopirala put Bosne i Hercegovine prema članstvu u NATO savezu, jer nema ni komisije za NATO saradnju, nema dostavljanja programa reformi, nema zajedničkih vježbi sa NATO snagama, što je rezultat njihovih bajnih kompromisa sa njihovim partnerima u vlasti. Na kraju, ministar patoloških laži Konaković ne zna, a trebao bi da zna, da je NATO NEK, kojeg smo ovih dana ugostili, u aprilu 2021. godine donio program One Partner, One Plan, jedan partner, jedan plan, kojim je metodologija kretanja prema NATO članstvu unaprijeđena, tako što će NATO savez imati individualni pristup svakoj zemlji aspirantu za članstvo, u kojem jasno stoji da Bosna i Hercegovina učestvuje u MAP-u putem podnošenja godišnjih programa reformi, koji svake godine ide na evaluaciju u sjedište NATO-a. Kako dostavljanja programa reformi od najbrže formirane vlasti ikada nema, onda je jasno da je i put Bosne i Hercegovine ka NATO članstvu vidno stopiran, ističu iz DF-a i dodaju. U istom dokumentu, a potpuno suprotno onome što tvrdi patološki lažov Konaković, jasno se kaže da će International Staff NATO-a nakon 2022. godine, izvjesno nakon općih izbora, sačiniti dokument Strateški ciljevi i zadaci, očito na bazi podnesenih programa reformi, ili u tom stanju je prethodna vlast ostavila NATO put Bosne i Hercegovine, od čega, kako vidimo, od strane sadašnje vlasti nema ništa konkretno, jer je njihova saradnja sa NATO-om svedena na populizam i objavljivanje slika po društvenim mrežama. Dakle, mnogo
toga je urađeno u prethodnom mandatu u vezi puta ka NATO članstvu, dok je najbrže formirana vlast ikada jako uspješno sve to pomnožila sa nulom i zaustavila svaki napredak prema NATO savezu. Očito su njima kompromisi sa rušiteljima države važniji od strateških ciljeva Bosne i Hercegovine. Bandić: trojka ne radi ništa za sigurnost građana, samo brinu o sebi. Samo prije godinu dana u saobraćajnoj nesreći su usmrćene dvije mlade doktorice, a sada se desilo brutalno ubistvo 19-godišnjaka. Muamer Bandić, zastupnik Stranke za Bosnu i Hercegovinu u Skupštini kantona Sarajevo, kako je odmah prenio portal Politički BA, jučer je demonstrativno podnio ostavku na članstvo Komisiji za sigurnost ovog parlamenta. U izjavi za Politički.ba objasnio razloge ovakvog poteza: prije nešto više od godinu dana postavio sam zastupničko pitanje premijeru kantona Sarajevo. Da li je vlada kantona Sarajevo iznad zakona? Zašto vlada kantona Sarajevo nije razriješila policijskog komesara na prijedlog nezavisnog odbora, jer prema njihovim navodima komesar ispunjava uslove za penziju? Ispostavilo se da vlada kantona Sarajevo ne vlada, da je lišena uticaja na političke dogovore lidera stranaka trojke i da u takvim situacijama zakoni padaju u drugi plan pred nečijim ličnim interesima. Ovu vladu zakoni zanimaju samo u onom dijelu kojim pogoduju političkim dogovorima lidera trojke, a kada ne pogoduje, vlada ih svjesno krši kako bi udovoljila interesima odabranih. Nedostatak policijskih službenika je odgovornost koja se ne može opravdati. Nepokrivenost Sarajeva adekvatnim videonadzorom se ne može opravdati. Neisplaćivanje sudskih presuda policijskim službenicima se ne može opravdati. Neopremljenost policije se ne može opravdati. Sve navedeno ne može se odnositi samo na propuste policijskog komesara, a ako eventualno dio ili većina može, trebalo je pokrenuti pitanje njegove odgovornosti i smjene. Ne može se uvijek krivica prebacivati na druge, a to je omiljeni blef lidera trojke da dok ih neko ne pozove na odgovornost, oni upiru prstom u neko treće lice. Samo prije godinu dana u saobraćajnoj nesreći su usmrćene dvije mlade doktorice, a sada se desilo brutalno ubistvo 19-godišnjaka, što me je duboko potreslo i prelomilo da podnesem ostavku na članstvo u Komisiji za sigurnost Skupštine kantona Sarajevo, kao čin ličnog protesta zbog sigurnosne situacije u kantonu Sarajevo i opšte nevoljnosti vladajuće koalicije da poduzme bilo šta po tom pitanju.